Dobro je povukao Villian. Villian prolazi pored Tafasolija i dalje čuva loptu. Evo šanse za Fabregasa. Sada pokušava i Čaloba. Lopta je kod Pedra. Pedro 1:0. Dugo je trajao napad Chelsea. Golman McGee i njegova odbrana nisu jednostavno uspeli da izdrže ovu rafalnu paljbu. I Pedro postiže gol. Peti u sezoni, 4 gola ima Pedro u kupu, u Premier ligi. Pokušao je i Fabregas i Čaloba, ali onda zaista na majstorski način Pedro prihvatio loptu i savladao je 21-godišnjeg golmana McGee-a. Ivanovića, Loftus-Cheek, pa Batshuayi 2:0. Bilo je vreme da Batshuayi postigne gol. Sjajan finiš belgijskog reprezentativca. Na vreme Chelsea dolazi do drugog gola i do verovatno mirnog drugog poluvremena. Villian je ovde gurnuo loptu za Ivanovića. Samo dva igrača Peterborougha su ostala protiv četvorice fudbalera Chelsea. Odlična povratna lopta Loftusa-Cheeka. Ima Batshuayi jedan gol u ligi. Evo sada i prvog u kupu. Bio je strelac protiv Watforda, Batshuayi još na početku sezone. Evo do ovog pokušaja, 3:0. I može se reći da Chelsea završava ovu utakmicu na početku drugog poluvremena. Odlično je Villian pogodio levi donji ugao golmana McGee-a. Nije bilo ofsajda nakon ove lopte koju mislim uputio Loftus-Cheek. Dosta prostora imaju igrači Chelsea. Obično u Premier ligi nema ovoliko mogućnosti da se napadači nameštaju, okreću nišane. 6. gol u sezoni za Villiana. Nije starter u posljednje vreme odlični Brazilac koji je prošle godine bio najbolji igrač u onoj slabi sezoni za Chelsea. Više igrači i Peterborough imaju loptu u svom posjedu. Evo sada gosti postižu i gol. Taylor je na pravom mestu i Peterborough smanjuje na 3:1. Da vidimo da li je Taylor ili Nichols. Pre 16 godina ekipa McAntony je ovde primila 5 golova. Nichols je strelac. Dobro je ovu akciju pratio Nichols. Igrač koji je postigao 6 golova u ligi. Smanjuje sada na 3:1. Velika radost navijača Peterborougha. Za njih je naravno veliki uspeh da eto njihovi ljubimci postignu gol na Stamford Bridgeu. I gosti su zaista na najbolji mogući način iskoristili ovu situaciju da imaju igrača više. Sad, eventualni drugi gol bi za Peterborough. Lopta pravo noge Hughesu, ali pokupio Toeina.
Još jedan put Pedro, Bašuaj. Pedro, 4-1. Još jedan lep gol postiže Pedro. Ako je bilo ikakve dileme, sada opet više nema nikakvih. Nasmeni Antonio Conte. Njegov tim ponovo ima +3, nešto manje od 15 minuta pre kraja utakmice. Bašuaj tamo u liniji, vjerovatno sa štoperima Peterboroa. Vrlo precizan udarac Pedra sa nekih 17 metara. I rezultat je na Stamford Bridgeu 4:1. Zaista gledamo vrlo lep